Ovo je naša inicijativa, inicijativa ljudi sa Balkana, onih koji shvataju da moraju da se povezuju i da moraju sami da rješavaju probleme, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Kaže da zemlje članice inicijative Otvoreni Balkan treba da se dogovore kako da jedne drugima pomognu da prežive zimu. Zato što mislim da je to od najvećeg interesa za sve građane naše tri zemlje, ali ne samo naših tri zemalja, već rekao bih celog regiona. Dobrodošli su u te dogovore i ukoliko to žele da učestvuju u formiranju radnih grupa i predstavnici Crne Gore, Bosne i Hercegovine. Danas potpisujemo dogovor o diplomama, što će značiti ubrzanje svih procesa oko radnih dozvola. Da vidimo šta je to što nam ljudi još traže, da saslušamo naše privredne komore, da vidimo šta je to što ljudi još očekuju od nas, šta je to što za njih možemo da napravimo u lakšem prometu roba, kapitala, ljudi i usluga. Dimitar Kovačevski poručuje da su zemlje na Zapadnom Balkanu u uslovima krize i rata u Ukrajini međusobno upućene jedna na druge. Nemamo luksus da okrenemo leđa jedne drugima, saglasan je u stavu albanski premijer Edi Rama. To je naša vizija o Balkanu, da je integrisan i da mir i stabilnost više niko ne dovodi u pitanje. Želimo više investicija, tražimo da Evropska unija podrži naš napor, inicijativa će postati sve atraktivnija. Abazović i Degeltija su tu, a poziv stoji i za Kosovo. Otvoren je. Rat u Ukrajini čini da inicijativa Otvoreni Balkan bude još nužnija nego što je bila prije. Balkan neće umrijeti, a ovaj Otvoreni Balkan još manje. Predsjedavajući savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Degeltija izjavio je na samitu Otvoreni Balkan u Ohridu da, nažalost, u Bosni i Hercegovini ne postoji konsenzus oko te regionalne inicijative iz političkih razloga, iako je apsolutno podržavaju i poslovna zajednica, ali i građani. Ovdje sam i zbog činjenice što predstavnici Bosne i Hercegovine učestvuju u svim pregovorima na tehničkim nivoima koji se vode u okviru Otvorenog Balkana i da smo mi spremni potpisati i prihvatiti sve sporazume onog trenutka kada se o tome donese politička odluka. Premijer Crne Gore Dritan Abazović istakao je u Ohridu da će svaka inicijativa i mehanizam koji mogu voditi ka bilo kakvom progresu i pomirenju imati podršku vlade Crne Gore. Mi prošlost ne možemo da promijenimo. Sve što možemo da promijenimo je budućnost. Na nama je izbor da li tu budućnost vidimo onako kao što je do sada bila prošlost na Zapadnom Balkanu ili je vidimo drugačije. Inicijativu o Otvorenom Balkanu, i to je razlog što smo danas ovdje, doživljavam kao jednu ispomoć u tome da zajednički stvorimo bolju budućnost. Evropski komesar za proširenje i susjedsku politiku Oliver Varhelji poručio je da je ta inicijativa može da bude mogućnost za ubrzavanje puta ovog regiona ka Evropskoj uniji. Sjedinjene Američke Države podržavaju inicijativu Otvoreni Balkan, poručuje i specijalni izaslanik SAD-a za Zapadni Balkan Gabriel Escobar. Ističe da SAD podržavaju sve inicijative koje približavaju region Evropskoj uniji i promovišu stabilnost. Predsjednik Srbije predložio da sljedeći sastanak inicijative Otvoreni Balkan bude u Južnoj Srbiji, prije velikog samita i sajemskih manifestacija krajem ljeta u Beogradu.